Festival će 16. decembra u 18 časova otvoriti monodrama Đurđe Vukašinović sa autorskim projektom Edith Piaf, a od 20 časova predstavit će se Bosansko narodno pozorište iz Zenice predstavom Savršen proizvod u režiji Miroljuba Mijatovića. Biće tri pozorišne predstave i tri monodrame, a ono što je ove godine bila neminovnost je da sve predstave i monodrame budu iz Bosne i Hercegovine, jer nije bilo realno očekivati da se mogu dovesti izvođači izvan Bosne i Hercegovine, jer se ne mogu predvidjeti epidemiološke mjere u periodu kada će biti organizovan sam festival. Potrudićemo se kao organizacioni odbor da jedna predstava bude organizovana i u Kulturnom centru Pale. Tri predstave, tri monodrame. Opet kažem, meni kao selektoru je bilo žao što nisam mogao izvesti ono što sam imao namjeru, ali šta je tu je, i jednostavno mislim da će i ovaj festival, da je možda i dobra odluka što nismo prekinuli festival bez obzira na pandemiju, i da taj kontinuitet nastavimo, a da će Bog da iduće godine stane i pandemija i da se završi pozorište. Zbog epidemiološke situacije ograničen je broj posjetilaca u sali Kulturnog centra na 30, ali kompletan zvanični takmičarski program biće prikazan uživo putem društvenih mreža. Raduje činjenica da ove godine u programu festivala učestvuju značajne pozorišne kuće iz Bosne i Hercegovine. Ove godine učestvuje nam i Narodno pozorište Republike Srpske, Banja Luka. Pored našeg nacionalnog teatra u programu festivala učestvuje Narodno pozorište iz Tuzle i Bosansko narodno pozorište Zenica. Svakako ograničen je broj posjetilaca u sali Kulturnog centra, ali kao organizatori potrudili smo se ipak da kompletan zvanični takmičarski program festivala bude prenošen uživo, online, preko Facebook i YouTube platformi u HD rezoluciji. Predsjednik ovogodišnjeg žirija festivala je Rade Simović, a članovi reditelj Vitomir Mitrić, teatrolog Zoran Todorović i književnik Nedeljko Zelenović. Posjetioci će moći pogledati izložbu 25 godina festivala, a bit će upriličena i promocija knjige Teatrološka bilježnica, čiji je autor Rade Simović.